Slede vesti, moje ime je Slobodan Stanković. Vojna policija uhapsila je dva Amerikanca i dve ukrajinske državljanke koji su dronom pokušali da snimaju zgradu starog generalštaba, potvrđeno je za televiziju Prva. U ministarstvu odbrane je za Prvu potvrđeno da je postojalo neovlašćeno snimanje i da su uhapšena lica predata policiji, a ceo slučaj je sada u nadležnosti tužilaštva i policije. Mediji su ranije preneli da su dvojica Amerikanca i dve ukrajinske državljanke pokušali da snimaju zgradu starog generalštaba Vojske Srbije u kojoj su smeštene Vojno-obaveštena agencija i Vojno-bezbedonosna agencija. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je da je neprijatno iznenađena izjavom predsjednika Slovenije Boruta Pahora da će pokušati da utiče da pet članica Evropske unije koje nisu priznale Kosovo to učine. Ocenila je da je ta izjava nije u skladu sa dobrim i prijateljskim odnosima sa Slovenijom, a Brnabićeva istakla da o tome nije bilo reči tokom nedavno održanog sastanka koji je, kako je rekla, bio dug i otvoren. Dijalog Beograda i Prištine nastavlja se 26. februara u Briselu. Predsednik Vučić pojasnio je da se radi o tehničkom dijalogu, a da će srpsku delegaciju predvoditi Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nastavak dijaloga na tehničkom nivou potvrdila je i portparolka Evropske komisije Maja Kocijančić. Obe strane su se saglasile da se sledeća runda razgovora u okviru dijaloga na tehničkom nivou održi u Briselu 26. februara kako bi se razmotrila primjena dogovorenog u okviru sporazuma postignutih u dijalogu, rekla je Kocijančić. Tanjugu, a prenosi Srna. Sastanak u januaru je otkazan nakon informacije o ubistvu lidera građanske inicijative SDP-a Olivera Ivanovića. Poslednji sastanak u Briselu na tehničkom nivou održan je krajem novembra 2016. godine. Ušće potoka Patka, poznatije kao Budovar u Starim Banovcima, jedna je od najslabijih tačaka ako se uzme u obzir sveokupna bezbedonosna situacija sa aspekta odbrana od poplava. Pre nešto više od 6 meseci započeli su radovi na njegovom uređenju koje izvodi vodoprivredno preduzeće Galovica. Kako bi se zaštitilo priobalje Dunava od potencijalnih poplava, na potoku Patka izgrađena je nova ustava za odbranu od visokih voda koja će sprečavati njihov prodor. Urađena su dva revizijona šahta, izlivna i ulivna građevina na kojoj je montirana ustavska tabla. A pored toga deo potoka dug 150 metara je zacevljen. Nadležni ističu da je osnovna namena ovog potoka zapravo odvođenje suvišnih voda sa jugoistočne padine Fruške gore, s obzirom da se sa Golubinačkim kanalom uliva u Dunav. Radove sa 48 miliona dinara zajednički finansiraju Vode Vojvodine, opština Stara Pazova i pokrajinska vlada. Elektrodistribucija najavljuje isključenje za sutra u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 12 časova. Bez struje će biti ulice Podunavski Partizanski odred do ulice Vuka Karadžića Jana Sikore od broja 69 do 129 i od 66 do 128 ulice 21. oktobra od 25 do 61 i od broja 28 do broja 60 kao i ulica Georga Mihajlovića, a u slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Povodom obeležavanja dana udruženja Krvsko-srpskog prijateljstva u okviru projekta Stopama naših predaka, amatersko pozorište Pepo Krsto i Surduka odigralo je predstavu o srpskim heroinama u Prvom svetskom ratu na sceni Krvskog narodnog pozorišta. Projekat Stopama naših predaka na jedinstven način u radu sa talentovanim đacima čuva i izučava sećanje na boravak srpske vojske na Krfu. Prvog dana boravka deca su posetila spomenik Drinskoj diviziji u selu Agios Mateos i isto veče odigrali predstavu na kojoj su prisustvovali zvaničnici grada Krfa, potomci naših vojnika i ostali građani ovog grčkog ostrva. Veče je završeno nastupom hora iz mesta domaćina. Ceo projekat je plod saradnje Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve i opštine Stara Pazova. U 17. kolu Superlige odbojkašice Jedinstvo pobedile su u Staroj Pazovi Srem iz Sremske Mitrovice sa 3-0 u setovima. Jedinstvo kolo pre kraja ligaškog dijela takmičenja imaju 13 pobjede i 4 poraza i sa 38 bodova je četvrto na tabeli. Posle 4 uzastopne pobjede prvi poraz u nastavku prvenstva u prvoj ligi doživjele su odbojkašice Mladince iz Novi Banovaca. One su u 16. kolu izgubile od Jedinstva Užicu sa 3-2 u setovima. A fudbaleri Dunava i Stari Banovaca pobedili su u Staroj Pazovi Jedinstvo u četvrtfinalu Kupa Srema posle bolje izvođenja penala, ukupnim rezultatom 7-6 u regularnom toku utakmice je završena sa 3-3. U Donjem Tovarniku Sloboda je bila bolja od Omladince iz Novi Banovaca, također nakon penala ukupnim rezultatom 4-2, u regularnom toku bilo je 1-1. Iz daljeg takmičenja eliminisan je i Podunavac iz Belegiša, koji je posle 0-0 u regularnom toku izgubio u Salašu Noćajskom od Podrinja iz Mačvanske Mitrovice sa 3-1 na penale. Utakmice polufinala će se igrati u nedelju 25. februara, a finale 4. marta.
Prema dugoročnoj prognozi, kraj februara će nam doneti ledeni talas, odnosno led i sneg u cijeloj zemlji, što će biti najhladniji deo zime, kada će se jutarnje temperature spuštati i do minus 10 stepeni. Sutra oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom, susnežicom i snegom. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Mi vam želimo prijatno večer.